Evo, kao što smo i najavili na samom početku našeg dnevnika, u nastavku govorimo o gasu, odnosno o problemima sa kojima se susreće BH Gas. Sa nama je ponovo kolegica Ana Buntić. Evo, Ana, dakle, kao što smo čuli, osim problema sa kojima se susreće birač iz Zvornika, čini se da ipak mnogo više problema sa kojima se susreće BH Gas. Tako je, Mina, brojni su problemi u BH Gasu, a zbog svega toga najviše ispaštaju građani. Prije tri dana prašina se digla vrlo visoko, a onda se nakon tri dana jednako tako ispustila. Čini se da je riječ o trenutnom rješavanju problema, odnosno zavaravanju građana. No pitanje je dokle će sve to tako ići. Iz BH Gasa danas su nam potvrdili da je snabdijevanje uredno, ali mi se pitamo do kada. Više o svemu doznaćemo u nastavku od našeg gosta, bivši direktor BH Gasa, gospodin Almir Bećarević, koji je na čelu ove firme proveo 7,5 godina. Prije svega, dobar vam dan. Evo, iz BH Gasa danas su najavili povećanje cijena plina u narednom periodu. Je li to jedini izlaz iz situacije cijele, odnosno tražili se spas u građanima? Pozdrav vama i gledavcima. Znači, što se tiče povećanja cijena, ako su vam tako rekli, onda je to istina, jer to jeste zaista u ovom trenutku jedini izlaz. Znači, da građani Sarajeva, odnosno svi potrošači, plate sve ovo što se dešavalo u prethodnom periodu. Ja vam moram reći, znači, da u prethodnom periodu, odnosno od oktobra mjeseca, vodio sam na određeni način grčevitu bitku da se upravo ovakve stvari ne dese. Mogu vam samo dati jedan primjer. Znači, 6.3. sam zvančeno uputio na protokol prema gospodinu Kresi jedan dokument. Ja ću samo u kratkim crtama, samo iz obimanje to materijala, odnosno 4 lista, dati samo par rečenica šta je bilo podloga za ovo što se danas desi. Znači, moj prijedlog da se u novembru isključi birač, dok još imao 12-13 miliona duga, je odbijen uz prigovor idi pa ti zatvaraj. Moj prijedlog da se Sarajevo Gasu u mjesecu decembru uputi dopis da će im biti smanjen dotok gasa kako bi se sredstva iz budžeta transferisala, jer su ista bila odobrena, i odbijen. Tako je propalo 6 miliona maraka. Predlagao sam, znači, novom menadžmentu da se ne traži povećanje cijene prirodnog gasa, već da se sa vladom federacije iznađe mogućnost subvencioniranja potrošača prirodnog gasa. Predlagao sam sastanak sa vladom iz razloga prevelike cijene gasa i velikih faktura za građane, kako će ovaj naredna godina biti teške. Taj prijedlog je odbijen. Dalje, upozorio sam da kredit koji je bio, znači 6.3. koji je već bio uzet za plaćanje tekućih obaveza od 6 miliona, tad sam stavio da će sljedeći kredit biti duplo veći. Prognozirao sam povećanje transportnih troškova za cirka 1,5 do 2 miliona dolara u 2012. Od toga minimalno za Srbijagas od 1,5 miliona dolara, znači besmisleni aneks ugovora koji je potpisan, koji je prošao kroz faks. Trenutno, znači, kada gledamo prvo polugodište ove godine i prethodne godine, okvirno po tome, znači po mojoj računci nekoj, trenutno smo platili više između 1,3 miliona i 1,5 miliona dolara transportnih troškova u odnosu na prvo polugodište prošle godine. Kako ste evo kazali sami, prognozirali ste mnogo toga, tu ste proveli 7,5 godina na čelu ove firme. Danas je postignut sporazum sa tvornicom Birač o isplati njihovog duga koji iznosi 22 milijuna maraka. Vjerujete li da će ovaj dug biti isplaćen? Ali ako uzmemo u obzir činjenicu da je njihova mjesečna potrošnja 8 milijuna maraka, i što bi se moglo dogoditi u suprotnom? Ma prvo, taj dug neće biti isplaćen. To ne treba niko da sumnja u ovom gradu da će to biti isplaćen. Prvo, to nije trebalo da uopšte bude dovedeno do 22 milijuna, jer na dan onog primopredaje dužnosti dug Birača je bio 3 milijuna maraka. Znači, jednostavno, pustilo se da se gas troši do određene mjere uz obrazloženje da se gas ne može Biraču zatvoriti, pa evo sad smo vidjeli da se izgleda može zatvoriti, i jednostavno došlo se do 22 miliona koja, odgovorno vam tvrdim, nema načina da fabrika Birač plati. Trenutno ona može nešto, da kažem, plaćati u narednom periodu, ali ne u smislu smanjenja duga, nego ne, to može biti vrlo malo. I jednostavno, taj problem će i dalje biti evidentan, jer trenutno fabrica glinice Birač mjesečno gubi na supstanci 1 milion eura. Zašto im se onda dozvoljava toliko? Pa zato što ima određenih stručnjaka koji su sugerisali, znači, da se ovo napravi što se napravilo. Jedan od tih stručnjaka je gospodin Dragan Popović, koji je sa 67 godina, koji je savjetnik od gospodina Krese, koji je, kada je bio direktor za gas u Energopetrolu 92. godine, ostavio nenaplaćeni potraživanja 57 miliona dolara. Znači, danas ovaj dug od 104,8 miliona dolara koji je opterećena ova država, u Energopetrolu je tada ostalo 57 miliona. Znači, jednostavno, dovedeni su ljudi koji su, dokument je tu, koji su 16.
15. i 16. aprila u Novom Sadu potpisivali dokumente u kojima je stajala jugoslovenska strana. Isto kao da Bosna i Hercegovina tad nije postojala. Znači, jednostavno, to su ljudi, odnosno to je čovjek kojem je cilj da ovo sve propadne i da sve to pređe u Republiku Srpsku, jer čitav rat i poslije rata je proveo, koliko ja znam, na Kipru i u Moskvi. Ovo su problemi koji se već dugo vuku, tako da je teško sada sve ovo sumirati u vrlo kratkom vremenu, osobito u ovom našem kratkom razgovoru. Svakako da je problem i projekat izgradnje plinovoda Zenica-Travnik. Također tu je i projekat koji je dogovoren sa Srbijagasom. Zbog svega ovoga ispaštaju građani Sarajeva. Čije se ovo po vama interes, ko bi mogao imati najveću korist i kakav je ishod ove cijele priče? Pa vidite, što se tiče izgradnje gasovoda, to je bio jedan zaista dobar i plemen projekat. Taj projekat će kasnije. Znači, moja procjena je lična, znači minimalno 3 mjeseca, a realno je 6 mjeseci. Znači, uz sve ono što se tamo dešava, ja pozivam sve inspekcijske organe, znači sve da odu na trasu gasovoda i da vide šta se tamo dešava. Da vide šta se tamo dešava po pitanju optike koja se pravi, da vide po pitanju opreme, da vide po pitanju kašnjenja radova i da vide koliko će BH Gas platiti penala za ovaj nerad koji se trenutno dešava. Znači, građani Sarajeva će plaćati kamate za kredite koji su uzeti od banaka, znači za tekuće obaveze, plaćat će kredite, odnosno ono što se, kamate koje se već pojavljuju na kreditu za izgradnju gasovoda. Što se tiče Srbije gasa, znači već sam vam rekao ovaj detalj, znači o povećanju transportnih troškova bez ikakve potrebe. I kome je sve ovo odgovara? Podgovara jednom uskom krugu ljudi, znači jednom članu nadzornog odbora, gospodinu Popoviću i 2-3 čovjeka gospodina Krese, koji jednostavno ne vladaju situacijom i jedini trag ova 2 čovjeka koja upravljaju faktički BH gasom, jedini trag koji su ostavili za ovo vrijeme u BH gasu je trag alkohola i ništa drugo. Gospodine Bećareviću, duga je ovo priča sigurno o kojoj će se još više pričati. Vama puno hvala za ovaj razgovor. Hvala. Emina? Evo, Ana, hvala i tebi. Dakle, vidjeli smo problemi BH gasa zaista ogromni, a cijene, odnosno dugovi, izuzetno visoki. Hvala tebi. Dakle, sa kolegicom Anom Buntić razgovarali smo o problemima u BH gasu.